Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA u partnerstvu sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom Pirot uz podršku Ministarstva turizma i omladine realizuje projekat Volonterski klub. Cilj je prema rečima predsjednika udruženja GEA Aleksandra Vidanovića da se volonteri u Pirotu više uključe u život zajednice sa posebnim naglaskom na volontiranje u vanrednim situacijama. U sklopu ovog projekta biće održan ekološki kamp u selu Topli Do od 27. do 29. oktobra. Na kampu će učestvovati 25 volontera. Teme volonterizma u vanrednim situacijama, sprečavanje nastanka požara, šumskih požara, jednostavno rukovanje aparatima za gašenje požara i ponašanje u vanrednim situacijama biti nešto o čemu će naši radioničari učiti učesnike kampa. Ovom prilikom želim da pozovem mlade, želim da pozovem sve zainteresovane koji žele da provedu vikend na Staroj planini, odnosno nekoliko dana na Staroj planini u Toplom dolu, gde će imati niz ekoloških aktivnosti, postavljanja ekoloških tabli sa ekološkim porukama, radionice u prirodi, radionice o vanrednim situacijama, promociju samog DVD-a, odnosno značaja DVD-a. Posle kampa, šesti po redu EkoFest biće održan 6. novembra. Tada će zaslužnim građanima, pojedincima i organizacijama biti dodeljeni zeleni ordeni za zasluge u podizanju svesti o zaštiti životne sredine. EkoFest je tradicionalna manifestacija vezana za promociju ekološkog aktivizma i dodela nagrade Eko Orden koja se već 4 godine za redom dodeljuje u Pirotu. Aktivisti koji dobijaju nagradu Zeleni orden su ljudi koji su ljudi, žene, mladi koji su tokom godine dali doprinos u očuvanju zaštite životne sredine. Njih može svako da preporuči putem telefona u televiziji Pirot, putem društvenih mreža, udruženja ili naših partnerskih organizacija koje već imaju svoje volontere, a koje žele da jednostavno glorifikuju rad svojih volontera. Do kraja realizacije projekta očekuje se da u rešavanju ekoloških problema bude uključeno više volontera.